Ovdje se nalazimo Priska i Lana i tu smo sa... Ja sam Vedrana Čižmek, vodeći inženjer u laboratoriju za razvoj u INI. Možete li opisati što vas vaš posao uključuje u... Pa evo, kao inženjer u kemijskom laboratoriju, provodim razne analize, imamo razne instrumente, razne tehnike kojima analiziramo proizvode i energije. Isto tako istražujemo neke nove proizvode, poboljšavamo postojeće, idemo u cilju boljih performansi motora i zaštite okoliša. I kakav je bio vaš obrazovni ili... Ja sam nakon gimnazije upisala Prirodoslovno-matematički fakultet, smjer kemija i postala sam diplomirani inženjer kemije. Danas po novom sustavu školovanja po Bolonji je to magistar kemija. Koje su vještine bitne za vaš posao koji sad radite? Znači, to je rad u laboratoriju, znači to je posao koji je vrlo dinamičan, ima puno istraživanja, treba stalno nešto učiti, nešto novo raditi, znači morate voljeti tako nekakav posao, radi se u timu, znači timski morate biti, ako to volite, A što se vama najviše sviđa u vašem poslu? Pa evo upravo to što sam rekla, znači to posao vrlo dinamičan, stalno se susrećemo s nekim novim stvarima, surađujemo međusobno, kolege